Drugo predavanje u okviru ovogodišnje manifestacije Selam Ja Resulallah održano je u velikoj sali Gazi Husrevbegove biblioteke u Sarajevu. Predavanje je održao hafiz dr. Mensur Efendija Malkić, a govorio je o znakovima i primjerima ljubavi prema Resulullahu alejhi selam. Tokom svog izlaganja hafiz Malkić je poručio kako je značajno da roditelji prilikom odgoja djece njima pričom približe život Muhameda alejhi selam, a ličnim primjerom pokažu šta znači slijediti ga u svim životnim situacijama. Istakao je koliko je važno vezivati se uz poslanika alejhi selam tako da se što bolje razumije njegov život, a to razumijevanje može povećati osjećaj ljubavi prema njemu. Hafiz Malkić je istakao, ako osoba kroz život izgradi odnos prema Muhamedu alejhi selam zasnovan na ljubavi, taj odnos će mu obezbijediti plodove na oba svijeta. On je slikovitim primjerima iz života ashaba sugerisao šta znači vezivati se za Muhameda alejhi selam i voljeti ga. Program su potpunili i članovi Hora Međlisa Islamske zajednice Sarajevo učenjem Kur'ana i interpretacijom kasida. Na kraju predavanja glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdulgafar Efendija Velić je Hafizu Malkiću uručio zahvalnicu za doprinos manifestaciji Selam Ja Resulallah. Sljedeće predavanje u okviru ove manifestacije održat će dr. Dževad Hodžić.